U nedelju 22. ovog mjeseca u periodu od 8 do 16 časova će biti ponovo organizovani besplatni preventivni pregledi. Ovaj put će se raditi ultrazvuk abdomena i pregled kod interne, to je kardiološki pregled gdje će biti rađeni EKG i mjerenje krvnog pritiska. Ovim putem pozivam sve zainteresovane građane koji nemaju inače priliku ili koji nemaju zdravstvenu knjižicu da se jave u dom zdravlja i da obave ovo što je navedeno.